Iz ponude Centra za kulturu posebnu pažnju privlači predstava Let iznad kukavičjeg gnezda Beogradskog dramskog pozorišta. Ova predstava biće na pazovačkoj sceni 11. decembra, a prema najavama Centra za kulturu pazovačka publika će u budući imati priliku da pogleda veći deo repertoara ovog Beogradskog pozorišta. Ja se iskreno nadam da će u toku januara mjeseca biti potpisan sporazum o zajedničkom radu. Znači, mi smo pričali sa Beogradskim dramskim pozorištem da njihove premijere, u suštini predpremijere, budu izvođene u Staroj Pazovi. Imamo potvrdu i s njihove strane i sa strane opštine Stara Pazova da će to biti omogućeno i da će eto Stara Pazova imati tu mogućnost da sve njihove naredne predstave u 2016. godini vide pretpremjerno upravo u Staroj Pazovi. Pozorišne predstave, a u okviru memorijala Juraja Ondrika, najavljuje ovog meseca i slovačko pozorište VHV Scena u Staroj Pazovi, premijeru koreodrame Ad Infinitum i reprizu drame Živi bič, a pozorišnu publiku očekuje i premijera dečije predstave škole Čmelik Eni. Kulturno-umetnička društva i folklorni ansambli izvešće tradicionalne godišnje koncerte, a prvi su već ovog vikenda. U subotu hora Tilija, a u nedelju folklornog ansambla Dukat. Zatim će se svojoj publici predstaviti i društva Branko Radičević i Janko Čmelik u Staroj Pazovi, kao i društva u ostalim naseljima opštine. Nakon nekoliko odlaganja, plaketa Svetlo s najuspešnijim amaterima u prošloj 2014. godini biće uručena 16. decembra. Iako smo poslednji put u obraćanju našim slušalcima i gledalcima rekli da je datum fiksiran 14. Ne, nije, ipak je ta plaketa Svetlost simptomatična i ona će biti podeljena zaslužnim pojedincima i kolektivima u kulturi za 2014. godinu, 16. znači u sredu 16. decembra sa početkom u 19. sati u hramu kulture u pozorištu u Staroj Pazovi, tako da eto možda je i to neka simbolika da ipak bude u tom prostoru gde amateri daju svoj najveći doprinos. Centar za kulturu najavljuje i filmski repertoar. Filmski repertoar nastavljamo 7. i 8. decembra, u 18. će biti film Snoopy i Charlie Brown, film o klinjama, a u večernjim časovima, znači u 20. film Marsovac, oba dva filma su u 3D formatu. Poslednja ovogodišnja izložba u Pazovačkoj galeriji donosi slike savremenih ikonopisaca i bit će otvorena narednog ponedeljka, a godišnjim izložbama će se predstaviti i Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova i Udruženje likovnih umetnika Leonardo u Novim Banovcima. Pred kraj meseca sledi i muzički program za najmlađu publiku, pete zimske čarolije.